Poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Kao što to obično kažemo, osvrt na još jedan sada topao dan u Pirotu. Nije vrelo kao što je bilo tokom onog poslednjeg tropskog talasa, ali jeste toplo i sada, tako da je preporuka da ostanete uz nas u narednih 30 minuta, a već posle 19 sati možete u šetnju. U današnjem izdanju Hronike govorit ćemo između ostalog o tome da je Pirot dobio značajna finansijska sredstva iz fonda, Zelenog fonda Republike Srbije za realizaciju dva velika projekta. Reč je o pošumljavanju degradiranih površina i formiranju novih drvoreda. Pričat ćemo i o davanjima gradske uprave porodicama sa decom. Naravno, to nije sve. Značajan deo emisije posvećujemo poljoprivredi i tome koliko je važno da se tokom ovih meseci sade jagode i ako se sve uradi kako treba, već naredne godine proizvođači mogu očekivati dobar prinos. To su i vesti iz kulture i sporta. Mnogo razloga da ostanete uz nas. Vesti dana na početku, a nakon toga opširnije o najavljenim temama. Pirotu više od 3 miliona dinara iz Zelenog fonda za pošumljavanje. Iz gradskog budžeta oko 60 miliona dinara kao podrška porodicama sa decom. Pored gradske uprave i ministarstvo bez portfelja pomaže rekonstrukciju vrtića Prvomajski cvet. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Na samom početku emisije govorit ćemo o dva velika projekta koji će biti realizovani u narednom periodu, tačnije to je na neki način nastavak onoga što je započeto. Grad Pirot dobit će više od 3 miliona dinara iz Zelenog fonda Republike Srbije za realizaciju projekata pošumljavanja degradiranih površina i formiranja novih drvoreda. Gradu Pirotu odobrena su sredstva iz Zelenog fonda za realizaciju dva projekta. Reč je o sredstvima koje se dodeljuju za nabavku sadnica i izvođenje radova za pošumljavanje zemljišta autohtonim vrstama drveća i žbunja na zemljištu u javnoj svojini lokalnih samouprava. Prema rečima zamenika gradonačelnika Pirota Vidojka Panajotovića, reč je o značajnim projektima. Prvi projekat je od 2.361.000 dinara. I odnosi na pošumljavanje degradiranih površina i goleti, to će biti na Božju ratu prema Prisjanu. Znači, to je projekat koji je malo skuplji, ali i zahtevni. Tu će biti zasađeno oko 39.000 crnog bora. I drugi projekat koji smo dobili je od 760.120 dinara, to je formiranje drvoreda ili nastavak radova od prošle godine što smo imali, uzvodno od kompenzacionog bazena, uzvodno od gradskog kupališta i od mosta Gazela do kotlarnice 1. maj. Tu će se saditi beli jasen, poljski jasen, smrča i jel. Znači, to je ono nastavak radova prošle godine. Sredstva Zelenog fonda, osim za pošumljavanje degradiranih površina, usmeravaju se i na zaštitu životne sredine. Panajotović kaže da je lepota pirotskog keja nadaleko poznata. Trudimo se da nastavimo sa pošumljavanjem keja. Evo vidite sami, idemo i gore prema Krupcu, idemo i dole prema 1. maju, prema kotlarnici. Popločali smo kej, osvetlili, sad ćemo napraviti drvored, bit će to stvarno impozantno šetalište za naše građane. Krajem juna iz Zelenog fonda za Pirot je izdvojeno 4 miliona dinara. Ova sredstva su namenjena za pripremu idejnog rešenja projekta za građevinsku dozvolu za izradu kompostane na regionalnoj sanitarnoj deponiji. Iz gradskog budžeta godišnje se izdvaja oko 60 miliona dinara za pružanje finansijske podrške porodicama sa decom. U toku je podnošenje zahtjeva za ostvarivanje prava na dodelu jednokratne novčane pomoći korisnicima prava na dečji dodatak za decu koje ove godine polaze u prvi razred osnovne škole i prava na besplatnu užinu i prevoz dece korisnika novčanih socijalnih usluga.
Lokalna samouprava izdvaja sredstva iz budžeta za brojne mere pomoći porodicama sa decom. Prema rečima šefice Odseka za poslove društvene brige o deci Gradske uprave Pirot Nadica Adamović, ovo je četvrta godina kako se iz lokalnog budžeta izdvajaju sredstva za jednokratnu pomoć korisnicima prava na dečiji dodatak za decu koja ove godine polaze u prvi razred. Ovo pravo se isplaćuje u jednokratnom iznosu od 10.000 dinara. Imamo negde oko 130 korisnika i iz budžeta se izdvajaju sredstva negde oko 1.300.000 dinara. Ovo je četvrta godina kako se ovo pravo sprovodi. 2016. godine je uvedeno. Ništa posebno nije potrebno dokumentacije, dakle obrazac zahteva se popunjava u službi dečje zaštite, odnosno u službom centru gradske uprave. Uz obrazac zahteva potrebna je lična karta podnosioca zahteva i potvrda o upisanom prvom razredu iz škole. Za 600 korisnika prava na besplatan prevoz i užinu za predstojeću školsku godinu izdvojeno je oko 6 miliona dinara. Ovo pravo ima svako treće dete u porodici osnovnoškolskog uzrasta i deca korisnika novčane socijalne pomoći Centra za socijalni rad. Pored toga, dakle, pravo na besplatan ili povlašćeni prevoz za učenike osnovnih i srednjih škola takođe se sada ostvaruje. Imamo negde oko 500 korisnika ovog prava i u budžetu su planirana sredstva negde oko 8,5 miliona dinara za ovu meru. Gradskom odlukom predviđen je i besplatan boravak dece u predškolskoj ustanovi za nekoliko kategorija mališana. Po odluci grada Pirota imamo pet kategorija dece koje ostvaruju ovo pravo. To su treće dete u porodici, deca sa smetnjama u razvoju, deca bez roditeljskog staranja, zatim deca korisnici novčane socijalne pomoći kod Centra za socijalni rad i peta kategorija dece uvedena je prošle godine. To su deca sa sela za boravak u predškolskoj ustanovi u seoskom naselju. Popunjeni obrasci zahteva za ostvarivanje nekog od prava za ovu školsku godinu uz ličnu kartu i odgovarajuću dokumentaciju predaju se na šalterima 12 i 13 Gradskog uslužnog centra. A letnji raspust predškolskog ustanova Čikvijeva Zmaj koristi da dok nema dece tokom leta završi sve one infrastrukturne radove i pripremi objekte za novu radnu godinu. U toku su radovi na rekonstrukciji vrtića Prvomajski cvet koji će dobiti 400 kvadratnih metara novog prostora za mališane. Radovi će trajati do kraja oktobra. Vrednost ove investicije je 18,8 miliona dinara. Grad Pirot učestvuje sa 5,1 milionom dinara. Ostatak novca obezbedio je kabinet ministarke bez portfelja Slavice Đukić-Dejanović. Zamenik gradonačelnika Pirota Vidojko Panajotović očekuje da će dogradnjom ovog vrtića biti ukinuta i lista čekanja. Nama to mnogo puno, znači ja ponovo koristim priliku da se zahvalim gospođi Slavici Đukić-Dejanović koja je imala razumevanja. Vi znate da smo mi prošle godine dobili 10 miliona, međutim zbog kratkoće vremena nismo mogli da izvedemo radove, pa smo bili prinuđeni da određena sredstva vratimo ministarstvu. Ove godine smo dobili 13 miliona 700.000 ministarstva, znači više sredstava nego prošle godine. Mi smo iz budžeta izdvojili 5 miliona 100.000. I to je ukupno, ovaj projekat je oko 18 miliona 800 hiljada i očekujemo da ti radovi budu završeni početku decembra i valjda će biti ono što se svi nadamo, da posle toga nema lista čekanja u vrtićima. Tražit ćemo od Vlade Republike Srbije i Komisije za dozvoljavanje zapošljavanja da nam dozvole da primimo određen broj vaspitača i medicinskih sestara i da Pirot bude jedan od retkih gradova gde deca, mogu sva deca da se upišu u vrtić bez lista čekanja. Sva deca po meni moraju da budu socijalizovana. Ne vidim razloga zašto bi neko dete imalo mogućnost da ide u vrtić i drugo da nema mogućnost da ide u vrtić. Smatram da sva deca i tako i treba da bude i tako će biti. U narednim minutima govorimo o događajima koji su zakazani za sutra u novootvorenom startup centru u Pirotu. Sutra će biti podeljeni sertifikati polaznicima obuke osnove programiranja. Predviđena je i konferencija o temi Startup centar kao model podrške razvoja inovativnog preduzetništva. Polaznicima obuke za CNC operatere i varioce u okviru projekta Znanjem do posla bit će također podeljeni sertifikati. A pripreme za predstojeći vašar su u veliku toku. Sutra u 10 sati u naselju Presijanski put biće organizovana podela parcela učesnicima tradicionalnog vašara. Vašar će i ove godine biti na istoj lokaciji kao i ranije godine u naselju Presijanski put. Cene zakupa parcela se nisu menjale, na prošlogodišnjem su nivou, a vašar zvanično počinje na Veliku Gospojinu u sredu 28. augusta. We'll be right back.
recite nam evo ovako, ovo su obično termini kada dajete savete, šta je aktuelno u ovom trenutku i koji su to saveti s vaše strane koje možete dati, recimo pitanje vezano za sadnju jagoda? Da, samo da napomenem da je jagoda jedina voćna vrsta na našim prostorima koja je zeljasta, za razliku od drvenastih i od žbunastih. Termin sadnje, način sadnje malo se razlikuje od ostalih voćnih vrsta. Avgust, to je optimalni rok za sadnju jagode, da bi ta jagoda mogla da da koliko toliko dobar rod u narednoj godini. Ukoliko voćari nameravaju da sade jagodu, to bi trebalo da obave, znači gledajući u našim vremenskim i zemljišnim uslovima, znači šire područje Pirota, to bi trebalo biti tokom avgusta, negde do prve polovine septembra. E sada potrebno je naći kvalitetan sadni materijal, kvalitetne živiće i kod nas znači su u praksi najčešće korišćeni živići iz prethodne godine, to su takozvani frigo živići. To su u stvari jednogodišnji živići koji se čuvaju u hladnjačama, odnosno u kontrolisanim uslovima, znači sa veoma dobrim razvijenim korenovim sistemom i tako dalje. I drugi deo, odnosno to može da budu jagode kontejnerske, znači koje su u substratu i ukoliko neko proizvodi za sebe sadni materijal, odnosno kupuje, mogu da budu živići iz tekuće godine. Ono što je karakteristično, znači da za ovaj vid sadnje, odnosno proizvodnje jagode, ne bi trebalo da se postavlja problem vode, jer se smatra da je obavezno zalivanje kako prilikom sadnje, tako i neposredno nakon sadnje, znači, tokom, znači do kraja avgusta, odnosno tokom septembra. Da napomenem samo da postoje dosta sorata, to su na hiljade sorata jagode, znači tu proizvođači bi trebali sami da odluče. Neprikosnovena je Zenga Zengana, to je industrijska sorta, znači koja se gaji, koja se pokazala veoma dobro i koja je interesantna i za hladnjačare i za industrijsku preradu i daje koliko toliko solidan rod, naravno ukoliko se ispoštuju sve agrotehničke mere. Koliko, da kažemo, ovaj teren jeste pogodan u stvari za jagode i koliko je prepoznat kao takav od strane proizvođača da se bave upravo proizvodnjom ove sorte voća? Pa područje u svakom slučaju odgovara, znači sad opet zavisno od mikroklime, neke od ekspozicije, od terena, jer ipak to šire područje Pirota ide negdje od 350 metara nadmorske visine do 500-600, mislim gdje bi jagoda mogla da se proizvodi u cjelini, znači proizvodnja može da bude mnogo veća. Prema mojim nekim procenama negde možda 30 hektara da je, na 30 hektara se proizvodi jagoda u Pirotu. E sada tu ima nešto, znači hladnjača Pirot, to je jedan veliki ogroman zasad negde preko 20 hektara, a ovo je znači su, da kažem, individualni proizvođači, površine možda negde 10, 20, 30 ari, tako da kod privatnih proizvođača znači nema tih nekih velikih zasada. I sada da kažem i to da, znači, zadnjih godina u ekspanziji je proizvodnja jagode na crnoj politerenskoj foliji, što je, znači, to solidno. Na taj način jagoda ranije malo stigne. Plodovi su čisti, nema da se prljaju, manje su podložni razvoju bolesti i tako dalje. Sada neko sadi u jednom redu, znači neko dva reda ili tri sad, iz tog razloga, znači širina folije može biti 80 cm, metar do metar i 20 ili metar i 20 do metar i pol. I navodnjavanje, već sam napomenuo, znači to se smatra da je obavezno. Obavezno. Recite mi, s obzirom da je vreme, što kažemo, kada su ljudi dosta bez posla, ukoliko imaju neku mogućnost i razmišljaju da se bave i tom delatnošću, mogu da vam se obrate za savet da ne bi, da kažemo, lutali u tom delu kada počinju na sebi? Naravno da može. Mi kao Poljoprivredna savjetodavna stručna služba Srbije, odnosno ovdje Pirot, znači mi smo javni servis, proizvođačima smo uvijek dostupni, znači kako na lice mesta, odnosno i putem telefona. I ono što je malo karakteristika za naše Piroćance, oni obično dođu po savjet kad već nešto urade, odrade neki deo posla, znači da li je voćarstvo ili druga i neki vid poljoprivredne proizvodnje i onda dođu da vide gdje su pogrešili. Znači, to bi trebalo da bude unapred. Da, zato što postoje izvesne subvencije koje omogućavaju nabavku neke opreme u tom delu i možda bi u tom smislu i dobro došao savjet pre nego što se uđe u takav posao. Naravno i to, znači, postoji, znači, i ovaj i opštinski servis, odnosno i Republika daje, tako da i tekako za voćarstvo, znači,
ima sredstva. I proizvodjači bi to trebali da iskoriste. Da, da, zato što, kažemo, ljudi počinju to što kažete, to su neke manje površine i to je više, da kažemo tako, sporadično, a da u stvari može da preraste, da ono što kažemo, u neki mali posao, da ipak poljoprivreda da. Jeste u neku ruku pruža budućnost ukoliko se opredeli za pravac. Da, pa ovdje je vjerovatno i problem što, znači, nije ta neka tradicija u proizvodnji jagode, ali to ne znači da, znači, ne preraste u buduće. Znači, jagoda ovdje i tekako može, znači, i sem ovih industrijskih sorata, znači, postoje razne stone sorte i ranije i kasnije, neke su malo otpornije na bolesti, neko malo manje i tako dalje, međutim, obzirom da je jagoda prvo voće faktički, ona, znači, negdje već od maja mjeseca, znači, počinje da stiže, prvo voće, prvi prihod, znači itekako je interesantno za naše područje. Može, znači, da kažemo da bude, da upravo se ostvari zarada. Upravo tako je, sad ovdje kod nas na našem području možda ima i desetak plastenika, sad opet to je u toj nekoj manjoj mjeri, znači gdje se i tu posade malo ranije sorte, odnosno kontrolisani su uslovi, tako da jagoda stigne 20 ranije, dana ranije, tako da postiže mnogo veću cenu. Evo, to je sad aktualno sadnja jagoda, ali vi ste zaduženi, da kažemo, i za vinogradarstvo, sledi jesen, berba grožđa, čisto na tom polju šta ima da. Aktualno? Dobro, što se tiče vinogradarstva, sada je jedan jedini problem, malo je zasušilo, malo je suša u ovom periodu, što je donekle malo i pogoduje vinogradarima, znači koji su na vreme odradili sve agrotehničke mere i tako dalje. Sada je berba možda, mada je to opet u našem području je sporadična proizvodnja stonih sorata. Tako da ove ranije sorte poput kardinala i nekih sličnih, znači one berba je u toku i to je jedino što sada kod vinograda. Sad ako javljaju se bolesti došta, znači što se, to je pepelnica, plamenjača, tako da oni koji nisu zaštitili na vreme imaju taj problem. Juče smo u hronici govorili o tome koliko je važno da dete koje polazi u prvi osnovne škole, prvi razred osnovne škole, je potrebno psihološki pripremiti za ono što ga očekuje za novu životnu etapu, a u današnjem izdanju hronike bavimo se jednom drugom temom, tačnije kolegi iz Niša istraživali su koliko su teške đačke torbe. Ovo je, da kažemo, presek rezultata koji je obavljen u prethodnom periodu u svim dispanzerima u Nišu. Da čujemo. Polaskom u školu đaki prvake očekuje nošenje teške školske torbe i dugotrajno sedenje u školskoj klupi. Sljedećih 12 godina, ukoliko ne steknu pravilne navike vezane za nošenje i pakovanje školske torbe, tokom vremena može doći do lošeg držanja tela, deformiteta kičmenog stuba, pojave bolova u leđima i glavobolje, upozoravaju lekari. Kad razmislite stvarno koliku težinu svakodnevno, nekad pođemo od sebe da svakog dana nosimo po 6-7 kg na leđima, mislim, to nisu male razdaljine, stanuju svi pored škole, znači neka deca idu i gradskim prevozom, neka deca putuju malo duže, znači oni stalno, i ne samo to, toku, na samom času on mora da podigne ranac, da izvuče knjigu, da vrati ranac, znači to su stalno taj teret sa njima. Prosečna školska torba teška je između 4,5 i 6,5 kg. Samo čitanka za treći razred teži 400 grama, ukoričena sveska A4 formata još je i teža. Smatra se da kičma deteta može da podnese školsku torbu tešku između 10 i 15% njegove telesne težine. Već preko 20% predstavlja rizik za pojavu bolova i deformiteta. Poštovati to pravilo da to bude 10 do 15% njihove težine, znači da stvarno, zna se tačno za taj uzrast koliko je to, da ne prelazi 3, 3,5 kg, znači to je ipak neka težina koju oni mogu lagodno da nose. Lekari kažu da problem mora sistemski da se reši, zašto je neophodna saradnja roditelja i nastavnika. Boljim rasporedom časova mogla bi da se rastereti školska torba. Još bolje rešenje je da sve škole imaju ormariće u kojima bi se ostavljali udžbenici. Nastavljamo priču o Pirotskom kulturnom letu. Ostalo je još nekih 7-8 dana do kraja ove velike manifestacije koja traje od prvog dana jula do samog kraja avgusta, tačnije do slave grada. Dom kulture organizuje besplatnu školu folklora za decu. Ona traje, počinje u 18.30, traje do 19.05 svakog dana do petka na bini u centru grada, a škola je, kao što sam napomenula,
deo programa Pirotskog kulturnog leta. I Udruženje likovnih i primenjenih umetnika Nova Art Scena od 26. do 30. augusta u galeriji Čedomir Hrstić organizuje interesantnu radionicu, radionicu arhitekture pod nazivom Moj grad. Narodna biblioteka Pirot u atriumu ove ustanove 27. augusta održat će predavanje pod nazivom Intimni poetički svet Slobodana Đunića. Pirotski trubači nastupit će na Gradskom trgu 27. augusta, a Niški Big Band 29. augusta. Ulazimo negde u sam finiš 63. Kupa grada Pirota. U Fudbalskom savezu izvučeni su parovi polufinala Kupa grada. U subotu u 17 sati u polufinalu sastaju se Senjak i Gnjilan, a u nedelju Dragoš i ekipa Vladimir Durković. Finale Kupa grada je 28. augusta na Veliku Gospojinu, slavu grada Pirota, a finalna utakmica igraće se na gradskom stadionu. I ženski rukometni klub Pirot povodom slave grada odigraće prijateljski susret sa ekipom Zaječara, članom Superlige. Ova utakmica igra se u nedelju 25. augusta, počinje u 18 sati u hali Kej. I za sam kraj emisije još jedna informacija iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Obaveštenje o isplati redovne novčane naknade za jul 2019. godine i privremene novčane naknade za one koji su sa Kosova i Metohije za jul 2019. Preko poštanske štedionice isplata redovne novčane naknade počeće sutra, a privremene novčane naknade licima koje žive na i izvan teritorije Kosova i Metohije za jul 2019. u petak 23. augusta. Kao što rekao, bila je ovo posljednja informacija o današnjem izdanju Hronike. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.